U sklopu ovogodišnjih promotivnih aktivnosti medresa koje djeluju po jedinstvenom planu i programu Rijaseta u Bosni i Hercegovini u subotu 21. maja 2016. godine od 19. časova održan je koncert Ilahija i Kasida u kulturnom centru Bugojno. U programu su učesovali horovi svih medresa sa prostora Bosne kao i Gazi Isa Beg Medresa iz Novog pazara, kojoj je pripala čas da izvjedbom dvije ilahije otvori ovu manifestaciju koja je prisusovala oko 2000 ljudi sa prostora ovog dijela Bosne. Pored domaćina direktora Medresa, ovoj manifestaciji su prisustovali i predstavnici Rijaseta u BiH, kao i načelnik opštine Bugojno, koji je u svom obraćanju izrazio zadovoljstvo i ponos da je baš njegov grad izabran za domaćina ove manifestacije, prve ove vrste, a koja se planira, inšallah održavati svake godine, što je priznanje Lično, ali i svim građanima Bugojna koji znaju da poštuju ovakve manifestacije, a svojim prisustvom to i potvrdili. Nakon svečanog dijela dodijeljena su priznanja onima koji su podržali i pomogli realizaciju ovog skupa, načelniku opštine Bugojno, mufti i travničkom, glavnom imamu Međlisa Islamske zajednice Bugojno, kao i direktoru medresa u travniku koja je bila medresa domaćin.